Usvajanjem regionalne strategije za unapređenje međukulturalnog dijaloga između zemalja regije te Sarajevske deklaracije za provedbu ove strategije, u Sarajevu je završena prva konferencija Alijanse civilizacija za jugoistočnu Evropu. Usvojeni dokumenti sadrže niz konkretnih akcija na planu obrazovanja, medija i pitanja mladih radi poboljšanja međukulturalnog razumijevanja u regiji te predstavlja koncept suprotan teoriji sukoba civilizacija. A na marginama konferencije Alijanse za civilizacije UN-a održan je sastanak ministara vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Srbije i Turske. Razgovarano između ostalog o unapređenju bilateralnih odnosa između zemalja, naročito između Bosne i Hercegovine i Srbije. Na trećem uzastopnom susretu trojice ministara vanjskih poslova razgovarano je i o evroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, liberalizaciji viznog režima i saradnji u regionalnim inicijativama. Kao što znate, i u NATO smo iznijeli naše stavove, a sada planiramo čak i povećati ovu podršku za BiH kako bismo oformili prijatelje BiH u međunarodnim krugovima. Bilo mi je drago što sam na našem trilateralnom sastanku vidio da smo se sa kolegom Vukom Jeremićem složili o osnovnim principima za budućnost. Davutoglu je kazao da veoma blisko sarađuje sa bosansko-hercegovačkim vlastima kada je riječ o butmirskoj inicijativi. Mi želimo samo ono o čemu se narod Bosne i Hercegovine složi. Razgovarano o svim otvorenim pitanjima između Bosne i Hercegovine i Srbije. Naredni sastanak trojice ministara biće održan u Beogradu polovinom januara naredne godine.